Na sjednici Skupštine grada Banja Luka nije postignut dogovor o promjeni cijena javnog prevoza, a posebna sjednica na kojoj bi se razgovaralo o ovoj temi, prema najavama, održat će se naredne sedmice. I dok skupštinska većina predvođena SNSD-om ne odustaje od zahtjeva da grad Banja Luka pokrije sve troškove skupljeg javnog prevoza, gradonačelnik ostaje pri stavu da za to nema novca. Postignut je dogovor da se ovo pitanje riješi na vanrednoj sjednici. Neke stvari oko kojih smo se usaglasili, a to je da ćemo u narednoj nedelji imati vanrednu sjednicu Skupštine grada sa ovom tačkom. Ono što je bitno spomenuti, tu sjednicu ćemo sazvati vjerovatno u toku sutrašnjeg dana, tako da ćete imati informaciju koji konkretno dan će se to desiti i nekakve su teze, odnosno sve ono o čemu smo raspravljali, da grad Banja Luka u narednim mjesecima, barem na 3 mjeseca, preuzme plaćanje te razlike u cijeni karata, to što prevoznici žele iz svog budžeta koji je, ponavljamo, istorijski na svom maksimumu. Prevoznici su prethodno najavili da će u potpunosti obustaviti javni prevoz u slučaju da dogovor do 1. jula ne bude postignut. U ovom trenutku, poštovani mediji i dragi građani, od strane skupštinske većine nemamo odgovor šta su oni spremni da prihvate. Osim da grad nastavlja dalje sve 100% da finansira, a dao sam stav grada da nemamo kapacitete za to. Onda oni predlažu: hajde da grad sve nastavi da plaća, pa ćemo mi sjest nekad u avgustu, septembru, pa ćemo pričati. To je mrtvo slovo na papiru, na kraju nema ni slova, nema ni na papira, a mi ne vjerujemo njima na riječ. I ne možemo se obavezati na njihovu riječ. Jer na kraju njihova riječ ne zavisi od njih, nego njihovih komadanata i komiteta. I ne možemo biti toliko naivni. Stani Vuković kao uslov za privremeno plaćanje razlike u cijeni karata traži usvajanje novog cjenovnika, koji bi, u slučaju da cijene goriva ostanu visoke, stupio na snagu nakon isteka dogovorenog roka.